Dobrodošli na kanal Život Info. Kliknite na subscribe i tako podržite naš rad. Naime, reč je o rotkvicama. One mogu itekako pomoći u poboljšanju vašeg zdravlja. Također možete obnoviti tkiva svoje kože. Pored toga, rotkvica vam može pomoći da izbacite sve štetne stvari iz svog organizma, ali isto tako i da se izborite sa bolovima u stomaku. Ne treba zaboraviti ni na pozitivno dejstvo rotkve na jetru, jer čisti i pomaže u poboljšanju funkcije jetre. Rotkva je bogata vitaminom C i različitim antioksidansima i hranljivim materijama. Kako biste što bolje iskoristili blagodati rotkvice, pripremite je po sledećem receptu. 4 rotkve manje veličine, manji komad narendanog đumbira, 4 kašike meda, 4 isceđena limuna, 50 ml vode. Izblendajte sve sastojke i konzumirajte 3 do 4 puta dnevno u toku 3 sedmice. Sve sastojke pomešajte u blenderu. Kada se formira gusta mešavina, sipajte u teglu i uzimajte kašiku ove mešavine 3 do 4 puta dnevno tokom 3 sedmice i pijte 2 litre vode dnevno kako biste u potpunosti usvojila dobra svojstva rotkvice.